Osnovne akademske studije završila je u klasi profesora Ervina Ćatovića. Magistrirala je u Novom Sadu u klasi profesora Dušana Todorovića. Izložba u Galeriji kulturnog centra na temu Pejzaž kao polazište za abstraktnu sliku je njen magistarski rad. Sutra večer u 19:30 bit će otvaranje izložbe slika Mrsihe Prušević pod nazivom Pejzaž kao polazišna tačka za abstraktnu sliku. I ova izložba je u stvari Mrsihina master izložba, master rad pod istim nazivom. Izložba će trajati negde do početka februara i publika će biti u mogućnosti da je vidi 2,5 nedelje. Urednica izložbenog prostora u Galeriji Novopazarskog kulturnog centra Amra Hodžić-Jejna dodaje još i da je Mrsiha Prušević vredan i talentovan autor. Meni je zaista drago što je jedan mlad autor, vredan autor, slobodno mogu da kažem, jako talentovan, ima termin u renomiranoj, ne samo što se grada tiče, nego i što se cijele republike tiče galeriji, i što je zapravo to jedna priča i intencija da svaki mladi autor koji se bavi akademskim radom, koji se bavi naučnim radom i uopšte umjetnošću, ima pravo da dobije izložbu svog master ili magistarskog rada ili sutra doktorskog rada u ovoj galeriji. Mrsiha Prušević učestvovala je na brojnim likovnim kolonijama. Imala je 3 individualne i preko 40 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Članica je Sulua i Nulusa.